Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Zana Džubur. U Dnevniku 3 objavljujemo. Bosna i Hercegovina ispunila dodatne uslove za nabavku vakcina prve doze možda u ovom mjesecu. Skraćivanje radnog vremena ugostiteljskih objekata u kantonu Sarajevo za sada neće biti. Republika Srpska pooštrila mjere na 7 dana, apel da se radi od kuće, ukinuta muzika uživo. Evropska agencija za lijekove počela ispitivanje ruske vakcine Sputnik. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine odobrilo je amandman na ugovor o nabavci vakcina sa globalnom alijansom za vakcine koji treba potvrditi predsjedništvo. To je bio glavni uslov za nastavak nabavke vakcina u COVAX mehanizmu. Prihvaćen je sporazum o odšteti i odgovornosti između Bosne i Hercegovine, Pfizera i AstraZeneca. Vijeće ministara donijelo je odluku o oslobađanju plaćanja PDV-a za direktne nabavke vakcina mimo međunarodnih sporazuma. U ovom trenutku zaista ne postoji više nikakva izgovor ni jednih ni drugih da ne isporuče vakcinu Bosni i Hercegovini. Iako sam rekli u prethodnom vremenskom periodu da smo ispunili uslove, ovo bi zaista nadam se bio posljednji uslov koji bi mogli da postave pred nas za isporuku vakcina. U nastavku hitne sjednice vlade kantona Sarajevo zbog pogoršane epidemiološke situacije doneseni su novi zaključci. Skraćivanja radnog vremena ugostiteljskih objekata za sada ipak neće biti. U prvom dijelu sjednice vlada kantona Sarajevo donijela je nekoliko zaključaka koji se direktno tiču zdravstvenog sektora, tačnije jačanja bolničkih kapaciteta i pružanja bolje usluge oboljelim od koronavirusa. Od sutra će se na području kantona Sarajevo značajno pojačati kontrolisanje poštovanja mjera. Stanje jeste dramatično i mi smo danas i u prvom dijelu sjednice i ono što smo već objavili, posvetili se, tačnije donijeli smo zaključke da se posvetimo u narednim danima jačanju zdravstvenog sistema i boljem odgovoru zdravstvenog sistema prema pandemiji, posebno prema usluzi građanima i posebno na primarnom zdravstvenom nivou. Ako se ovako dramatična situacija nastavi, ako se ova krivulja i trend rasta nastavi, ako naši napori da implementiramo mjere ne uspiju u narednim danima, sasvim je moguće da dođe do potpunog zatvaranja. Zbog toga pozivam građane, pozivam poslovnu zajednicu da se pridržavaju mjera, da se čuvaju, da čuvaju sebe i svoje najmilije, kako ne bi došlo do toga. Mi iz Ministarstva unutrašnjih poslova ćemo angažovati jedan značajan, veliki broj policijskih snaga na ključnim, kritičnim tačkama na području kantona Sarajevo. Taj značajan, veliki broj će biti vidljiv građanima kantona Sarajevo. Naši policijski službenici će izdavati upozorenja, ali želim također reći da niti jedan život nije, tako da kažem, skuplji od jedne kazne koja se može platiti, pa prekršaja, nama su na raspolaganju prekršajne kazne od 500 do 1500 konvertibilnih maraka. U Republici Srpskoj su pooštrene epidemiološke mjere. Broj zaraženih i hospitalizovanih koronavirusom naglo je povećan, bolnički kapaciteti su popunjeni, a primjećeno je da se mjere koje su na snazi ne poštuju dovoljno. Republički štab za vanredne situacije zbog pogoršane epidemiološke situacije apelovao je na poslodavce da omoguće rad od kuće za sve radnike gdje je to moguće. Zabranjeno je izvođenje muzike uživo, a u narednih 7 dana ugostiteljski objekti bez obzira na kapacitet mogu da prime maksimalno 50 lica. Nama proces povećavanja broja lica koja su zaražena dodatno usložnjava proces imunizacije i vakcinacije. Kapaciteti domova zdravlja koji treba da se usmjere prema imunizaciji, odnosno prema vakcinaciji, će biti usredsređeni na druge obaveze koje zbog kontrole same epidemije imamo u okviru samog sistema. Mi u narednim danima očekujemo također veće broje pozitivnih lica, jer sam period inkubacije virusa je otprilike 14 dana kad uzmemo maksimum. U sinoćnoj akciji koju smo organizovali na teritoriji Republike Srpske izvršili smo više od 400 inspekcijskih kontrola, pri čemu smo utvrdili u 66 slučajeva da se ne poštuju epidemiološke mjere i izdali smo novčane kazne u iznosu od 79.000 konvertibilnih maraka.
Naredba o zabrani rada kafića i restorana poslije 20 sati i dalje ostaje na snazi u Tuzlanskom kantonu. Njeno revidiranje je moguće nakon 9. marta ako to epidemiološka situacija dozvoli. Ugostitelji i muzičari okupili su se ispred zgrade kantonalne vlade zbog ovih mjera. Poručili su da se još nisu oporavili ni od prošlogodišnjeg lockdowna, te da prijete nova otpuštanja i smanjeni prihodi. Nakon tog datuma će krizni štab donijeti odluku koja ni u kom slučaju neće biti diskriminirajuća za ugostiteljski sektor. Šta to otprilike znači? To znači ili ćemo imati svi restriktivne mjere ili ih neće imati ni ugostiteljski sektor. Zaista je teško predvidjeti šta nas očekuje i da li će doći do nekakvog ograničenog ili potpunog zatvaranja u narednom periodu koji će se ticati svih djelatnosti, odnosno cjelokupne aktivnosti na kantonu. Rano je govoriti o tome. U Bosni i Hercegovini je u posljednja 24 sata registrovano 910 novozaraženih koronavirusom. Preminulo je 26 osoba. U Federaciji BiH je 577 pozitivno, a 19 preminulo. U Republici Srpskoj 323 je novozaraženo, a 6 preminulo. U Brčko distriktu 10 osoba je pozitivno, a 1 je preminula. Da situacija izmiče kontroli potvrđuje činjenica da je u bolnicama širom Bosne i Hercegovine udvostručen broj pacijenata. Zdravstveni radnici upozoravaju i da je svakog dana sve više pacijenata na respiratoru. Zabrinjavajući je podatak da je među zaraženima najviše građana mlađe životne dobi. Na COVID odjeljenjima u Bosni i Hercegovini sve više pacijenata s teškom kliničkom slikom. Posljednjih dana od ukupnog broja novozaraženih više od 50% su osobe starosne dobi od 16 do 45 godina. Razlog je neosviještenost ove populacije kao i mnogobrojna privatna okupljanja. Ono što je posebno teško jeste da su sada već dosta mlađi pacijenti i pacijenti sa teškom kliničkom slikom i da pacijenti, one koje vraćamo na kućno liječenje, se nakon par dana vraćaju gore na hospitalizaciju. Od početka pandemije u Bosni i Hercegovini testirano je oko 680 tisuća osoba. Liječnici kažu kako je upravo ovako mali kapacitet analize testova doveo do toga da osobe koje su zaražene sve duže čekaju kod kuće, dok im zdravstveno stanje ne dođe do kritičnog. Tek tada se uspijevaju testirati i hospitalizirati. Ovaj treći val, kako ga mi prepoznajemo, on je u stvari vrlo, vrlo opasan i vrlo ozbiljan i stanje se pogoršava zadnje dvije nedelje. Bolnica je prepuna. Ono što možda posebno vidimo i prepoznajemo su vrlo teške kliničke slike. Mi sada u bolnici nemamo srednje teških pacijenata. Svi pacijenti su teški ili kritični. Problem je tretman ovih najtežih pacijenata i to je ono što će nam predstavljati poteškoću. Ali evo kažem, bez pomoći građana, bez pomoći nadležnih institucija mimo zdravstvenog sistema, pa i inspekcija i policije i svakog onog ko treba nešto da radi u svom domenu, teško da se možemo sami iznijeti s ovim. Povećava se i broj preminulih, te je Bosna i Hercegovina u vrhu tabele smrtnosti u svijetu. A kao odgovor na ovakve brojke, epidemiolozi i imunolozi navode neophodno cijepljenje. Represivne mjere, odnosno restriktivno epidemiološke i imunološke mjere, da, one su efikasne, ja to pozdravljam, ali uz aktivnu imunizaciju. Ako nema aktivne imunizacije, s glave nema, ne vidi se svjetlo na kraju tunela. Komplicirani zdravstveni sustav u Bosni i Hercegovini najviše trpi teret pandemije, a nesposobnost nadležnih da osigura cjepiva, kao i nemar stanovništva, doveo nas je do ove točke. Zaraza se sve brže širi, a ako ovakav trend bude nastavljen, liječnici kažu kako u bolnicama više neće biti mjesta za pacijente kojima je neophodna hospitalizacija. Evropska agencija za lijekove počela je ispitivanje ruske vakcine protiv koronavirusa, ali to nužno ne znači da bi pozitivna ocjena te vakcine nju uključila u zajedničku strategiju nabavke vakcina, poručuje Evropska komisija. Broj novih slučajeva zaraze povećan je za 9% tokom protekle sedmice, upozoravaju iz Svjetske zdravstvene organizacije. U takvoj situaciji Njemačka produžuje zatvaranje, ali neke mjere se ipak ublažavaju. Treba napraviti jasnu razliku između odobrenja za upotrebu vakcine na tržištu Evropske unije i strategije vakcinacije kojom se zajednički naručuju vakcine za svih 27 država članica. Ocjena je to Evropske komisije nakon informacije da je Evropska agencija za lijekove uzela u razmatranje rusku vakcinu protiv koronavirusa, Sputnik V.
Trenutno se ne vodi razgovori o uključenju vakcine Sputnik u portfolio. Želio bih naglasiti da je naša strategija nabavke vakcina zajednička strategija, što znači da je osmišljena i provodi se sa državama članicama i komisijom. Oni u bilo kojem trenutku mogu odlučiti da uključe druge vakcine u evropski portfolio. Komisija ipak pozdravlja svaku pojedinačnu inicijativu zemalja članica kako bi bio poboljšan postojeći zajednički pristup vakcinaciji u Uniji. Uprkos povećanim naporima ka nabavci vakcina, time i većem broju vakcinisanih, broj novih slučajeva zaraze veći je za 9% tokom prošle sedmice. Ovime je došao kraj obećavajućem 6-sedmičnom padu broja zaraženih. Primjećujemo rast slučajeva u srednjoj i istočnoj Europi, kao i na zapadu, gdje je situacija već ozbiljna. Njemačka je odobrila upotrebu vakcine AstraZeneca za građane starije od 65 godina, promijenivši stav o upotrebi vakcine za ovu populaciju. Lockdown je produžen do 28. marta, ali su se vlasti na svim nivoima saglasile o postepenom ukidanju mjera u zavisnosti od razvoja epidemije. Građanima će od iduće sedmice biti omogućeno besplatno brzo testiranje na koronavirus. Postoji mnogo primjera u Europi o dramatičnom trećem valu zaraze. Nemojmo se zavaravati, taj rizik također postoji i kod nas i toga moramo biti svjesni. Bez obzira na to, mogu reći da će se proljeće 2021. razlikovati od onog prije godinu dana. U trenutku dolaska trećeg vala, sve više evropskih država odmiče se od zvaničnog plana vakcinacije na nivou Evropske unije. Slovačka, Češka i Mađarska koriste ili su u finalnoj fazi odobravanja ruske vakcine. Kineska je u planu zvanične Budimpešte, dok Austrija i Danska zajedno planiraju samostalnu proizvodnju vakcine. Italija je uz podršku Evropske komisije blokirala pošiljku vakcina protiv koronavirusa kompanije AstraZeneca namijenjenu Australiji. Britansko-švedski proizvođač vakcina nije ispunio svoje ugovorne obaveze sa Evropskom unijom, pa italijanska vlada odbila zahtjev za izvozom 250.000 doza iz svoje fabrike u blizini Rima. Italija je prva članica Evropske unije koja je koristila novi sistem kontrole izvoza koji je stupio na snagu 30. januara. Vlada Australije još nije komentarisala blokiranu pošiljku. Zdravstveni radnici Hercegovačko-neretvanskog kantona nakon 38 dana boravka u šatoru i 84 dana generalnog štrajka danas su ponovo izašli na ulice Mostara i protestnom šetnjom zatražili ostavke nadležnih. Poslali su posljednje upozorenje vladi da se svi koji finansiraju zdravstvo dogovore i osiguraju dovoljno povećanje plata ili usvoje jednu od verzija ugovora koji su im uputili da bi se zdravstveni radnici vratili na svoja radna mjesta. U utorak se može odmah dogovoriti tekst kolektivnog ugovora. Znači, pozivam unaprijed sve one koji će doći na sastanak i koji su pozvani, a to su gradovi, općine, druge županije, sve oni koji na neki način liječe ovdje svoje pacijente i koji imaju udio učešća u financiranju zdravstvenog sustava, unaprijed da se pripreme da ne bi došli sa pričom da oni nemaju para, ko što je do sad bilo, i da kukaju pred sindikatom. Ono što želimo i čemu se nadamo je da u utorak budu izneseni kvalitetni argumenti sa svih strana i da to bude konačan put postizanju jednog finalnog dogovora koji mora uistinu biti racionalan, razuman i objektivan u skladu sa mogućnostima proračuna ove županije. Visoka delegacija Caritasa Europe i Caritasa Austrije posjetila je danas kamp Lipa kod Bihaća. Oni su željeli da se uvjere u stvarno stanje na terenu. Istakli su da je situacija mnogo bolja nego što je bila nakon požara u kojem je kamp izgorio, te pohvalili saradnju državnih, domaćih i međunarodnih organizacija. Nakon posjete Krajini, delegacija Caritasa Europe će obići i kamp Ušivak kod Sarajeva. Vidi se kamp u nastajanju, vidi se suradnja domaćih i stranih organizacija. Domaćih misli se na državne institucije, a stranih misli se na IOM i svi onih koji nose službenu odgovornost za ovaj kamp i za ove ljude. Još je važno naglasiti da se izvode radovi od strane oružanih snaga Bosne i Hercegovine na pristupnim putevima ovom improvizovanom šatorskom naselju, odnosno da su urađeni i završni radovi čišćenja i pripreme stalnog kampa Lipa koji treba da se počne graditi u skladu s odlukom Vijeća ministara Bosne i Hercegovine.
Od posljedica koronavirusa večeras je u Trebinjskoj bolnici preminuo episkop Zahumsko-Hercegovački i Primorski Atanasije Jeftić. U bolnici se liječio od 17. februara. Zdravstveno stanje vladike pogoršalo se prije nekoliko dana. Biće sahranjen u manastiru Tvrdoš. Vrijeme sahrane još nije poznato. Do kraja Dnevnika 3 donosimo i ove sadržaje. Otkrivena veća količina naoružanja u Janji. Angažovane hiljade policajaca zbog sigurnosti pape Franje tokom posjete Iraku. U Centru za djecu i omladinu Novo Sarajevo predstavljen program saradnje Švicarske u Bosni i Hercegovini. U zgradi delegacije Evropske unije u Sarajevu večeras su razgovarali ambasador Evropske unije Johan Zatler i SAD-a Erik Nelson sa liderima SDA Bakirom Izetbegovićem, SNSD-a Miloradom Dodikom i HDZ-a BiH Draganom Čovićem. Kako je nakon sastanka rekao Izetbegović, razgovarano je o implementaciji 14 prioriteta Evropske komisije. Zatražena je i pomoć o nabavci vakcina i migrantskoj krizi. Ušlo se u neke detalje u vezi ovih sastanaka HDZ i SDA, dakle da li se može ići samo izborni zakon kao zakon ili ustavna reforma neophodna, dakle set starih pitanja. U nastavku pretresa vikendice u Janji policija je pronašla 22 sanduka sakrivene municije. Iz policijske uprave Bijeljina je saopšteno da je u zidovima vikendice na Drini pronađena veća količina vojnog oružja i vojne opreme čije posjedovanje građanima nije dozvoljeno. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović najavio je reaktiviranje foruma sigurnosti grada te poručio da nema mjesta panici i dizanju tenzija. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatražit će pritvor za Darka Eleza. Ročište pred sudom BiH na kojem se Darko Elez optužen za ubistva i organizovani kriminal trebao izjasniti o krivici, danas je odloženo, rekao je advokat Duško Tomić. On navodi da ima informacije da će tužilaštvo Elezu suditi u predmetu lutka koji se odnosi na više ubistava u Bosni i Hercegovini i organizovani kriminal, ali da to prema bilateralnom sporazumu BiH i Srbije od 2015. godine nije moguće. Elez je sinoć izručen Bosni i Hercegovini i Srbije, gdje je uhapšen u decembru prošle godine. Darko je izručen po tačci 2, da mu se sudi za nova krivična djela nakon 2015. A strogo se zabranjuje da mu se sudi, odbija se ekstradicija po tačci 1, da mu se sudi za djela iz lutke. Darko je dobio informaciju, ja sinoć, da će mu se suditi za lutku. Ja u tome neću da učestvujem. Edhem Godinjak, Medaris Šarić i Mirko Bunoza oslobođeni su prvostepenom presudom Suda Bosne i Hercegovine po svim tačkama optužnice za ratne zločine protiv civila i ratnih zarobljenika srpske nacionalnosti na području Trnova. Optužnicu protiv njih trojice sud BiH je potvrdio 16. juna prije nepunih 5 godina, koliko je i trajalo suđenje. Sud Bosne i Hercegovine nije uspio da utvrdi učešće u udruženom zločinačkom poduhvatu. Papa Franjo prvi je papa koji će sutra posjetiti Irak. Papinom posjetom biće ukazano na težak položaj hrišćana u Iraku, posebno u Mosulu, koji se malo ko vratio od kraja vladavine takozvane Islamske države. Poglavar Rimokatoličke crkve neće ulaziti među ljude, što inače rado čini, jer su na snazi mjere protiv širenja koronavirusa. Tokom putovanja iz mjesta u mjesto najvjerovatnije će se kretati u oklopnom vozilu. Za osiguranje papine posjete bit će angažovane hiljade pripadnika sigurnosnih snaga. Radujem se susretu sa vama, sa vašom zemljom, vrlo starom i izvanrednom kolijevkom civilizacije. Dolazim kao skrušeni hodočasnik kako bih zamolio od gospodina oprost i pomirenje nakon godina rata i terorizma, kako bih od Boga zatražio utjehu srca i iscjeljenje rana. Ponavljam, svi ste vi braća. Novi Zeland u veoma kratkom periodu pogodila su tri snažna zemljotresa. Posljednji jačine 8,1 stepen pogodio je ostrva koja pripadaju Novom Zelandu. Izdato je upozorenje na tsunami. Civilna zaštita saopštila je da tsunami ne prijeti istočnoj obali sjevernog ostrva nakon što je potres jačine 6,9 stepeni ranije pogodio ovo područje.
Tlo se treslo i u Grčkoj. Zemljotres jačine 6 stepeni Richterove skale pogodio je centralnu Grčku. Nema izvještaja o žrtvama ili većoj šteti. Na Trebeviću iznad Sarajeva u večernjim satima došlo je do izbijanja požara koji je zahvatio veći dio šume u blizini objekta Sunnyland. Kako je potvrđeno iz vatrogasne jedinice Istočno Sarajevo, objekat Sunnyland nije ugrožen kao ni okolne kuće, a već su dvije vatrogasne ekipe na terenu. Nadaju se da neće biti jačeg vjetra kako se požar ne bi dalje širio. U Centru za djecu i omladinu Novo Sarajevo predstavljen je program saradnje Švicarske u Bosni i Hercegovini za period od 2021. do 2024. godine. Na predstavljanju programa saradnje Švicarske prisustvovali su gosti iz Švicarske i BiH koji su sa partnerima iz BiH razgovarali kako doći do pozitivnih promjena kroz angažman građanki i građana. Švajcarska je danas treći najveći donator u Bosni i Hercegovini, a u naredne 4 godine će obezbijediti još 142 miliona maraka za razvojne projekte, najavljeno je na današnjem predstavljanju novog programa saradnje Švajcarske u Bosni i Hercegovini. Prvi put sam bila ovdje prije 25 godina kada je ovoj zemlji još uvijek bila potrebna humanitarna pomoć, a to je ujedno i period kada je Švajcarska agencija za razvoj došla ovdje da bi podržala BiH. Zaista sam ponosna što i dalje podržavamo ovu zemlju na jedan drugačiji način i to kroz inovativna partnerstva. Doprinošenje razvoju je jako važno, ne samo zbog toga što postoji geografska blizina dvije zemlje, već i zbog toga što postoje zaista uske kulturološke i društvene veze između naših zemalja. Stoga je za nas jako važno dati doprinos stabilnosti, prosperitetu i razvoju. Direktorica programa za saradnju pri ambasadi Švajcarske u Bosni i Hercegovini predstavila je ostvarene rezultate u proteklom periodu, dok je ambasador Švajcarske podsjetio šta je fokus programa saradnje u naredne 4 godine. Također je istaknuto da saradnja Švajcarske i Bosne i Hercegovine ostaje jaka i tokom pandemije. Kako bi privukli više investitora, Bosna i Hercegovina mora ponuditi bolje biznis okruženje. Sa novom fazom našeg programa saradnje, koju upravo pokrećemo, želimo da podržimo napore bosansko-hercegovačkih vlasti na svim nivoima kako bi razvili atraktivnu klimu za investicije. U ovim teškim vremenima Švajcarska ostaje odgovoren i pouzdan razvojni partner vaše zemlje. Ostajemo predani tome da nastavimo promovisati ekonomski rast i održivi prosperitet, a time i jačanje otpornosti Bosne i Hercegovine. Predstavljanje novog programa saradnje Švajcarske završen je predstavljanjem savjetodavnog odbora mladih pri ambasadi Švajcarske u Bosni i Hercegovini, koji čini 10 mladih iz svih dijelova Bosne i Hercegovine. U okviru ovog projekta ambasadorica Švajcarske će posjetiti Bihać, Zenicu, Žepče i Sarajevo. U galeriji Udruženja likovnih umjetnika primijenjenih umjetnosti Bosne i Hercegovine otvorena je izložba radova Alise Teletović. Postavka je priređena u okviru projekta Umjetnost u izlogu 2021. a dio je programa festivala Sarajevska zima. Alisa Teletović, bosansko-hercegovačka slikarica, grafička dizajnerica i ilustratorica, slika i stvara već 20 godina. Njeni umjetnički radovi nalaze se u javnim i privatnim kolekcijama širom svijeta. Ovoga puta predstavila je publici neobične i živopisne slike, rađene u kombinovanoj tehnici na papiru. Radi se o pejzažima duše, uma i srca, upravo onako kako i kaže, a to je jedno iscjeljenje koje se desilo u prirodi kada smo bježali iz stanova, iz betona grada u prirodu i nekako u tom kontekstu ja sam pronalazila i mir i tišinu i sunce i sve što živi u pejzažu. Alisine slike inspirisane su nadom, radošću, osmijehom i povezanošću ljudi i prirode. Ne radi se samo o ličnim dojmovima umjetnice, rečeno je na otvaranju izložbe, nego je njen rad prikaz univerzalne borbe svakog čovjeka. Pokušavate da tu opnu koja postoji, usno rečeno fizički, između vašeg tijela i onoga što vas okružuje i ono što vas iskružuje iznutra, zapravo pokušavate prevazići, pokušavate preći taj put. To je jedini smisao stvaraoca, bilo da piše, bilo da slika, bilo da crta ili da pjeva. Postavka nazvana Pejzaži duše, uma i srca bit će otvorena u galeriji udruženja do 11. marta.
Poštovani gledaoci, toliko u Dnevniku 3. Hvala na pažnji i laku noć.